Poštovani gledalci televizije Subotica, srdačno pozdrav iz Kale Sportova u Dudovoj šumi. Ovoga puta košarkaški teren zamenili smo odbojkaškim, gde pratimo utakmicu između domaćeg Spartaka i Omladinca. Meč 18. kola Superlige Srbije za odbojkašice, u kojem je Spartak domaćin i u kojem Spartak jeste, rekao bih, blagi favorit. Odbojkašice u plavo-beloj opremi. Bi prema svemu do sada prikazano u ovom šampionatu trebalo da budu sigurni na svom terenu. Evo Asane Ramazović. I dobro je Spartak otvorio ovaj susret što se tiče nekog dosadašnjeg učinka. Dva tima u okviru Superlige. Spartak jeste slabije plasirano do Mladinca. Ovo je Mladinac 6-11. Spartak je 10 i borit će se u borit će se sa Klekom i Radničkim za opstanak u ligi. Međutim, ima još dosta da se igra i zbog toga da kažem da bi trebalo da je Spartak blagi favorit u ovom susretu. Pre svega jer je plavo-belima preko potrebna pobjeda posle 4 vezana poraza, promene trenera, dosta turbulentnih situacija u ovoj sezoni. I jednostavno u takvoj jednoj poziciji Subotičanke prosto moraju večeras da savladaju Omladinac, dok sa druge strane su Gošće negde ušuškane u toj sredini tabele, uslovno rečeno, ali sa 17 bodova daleko su od te zone ispadanja. 6 pobjeda, 11 poraza učinak Omladinca u dosadašnjem toku šampionata. U prethodnom kolu izgubile su, ali sasvim očekivano od prvoplasiranog Tenta na svom terenu, ali su pre toga pobedile Inđiju, recimo. Izgubile od Radničkog i Zvezde, ali pobedile Klek. Tako da su sve te praktično timove iz te opasne zone odbojkašica Omladinca uspevale da pobede i prosto da na taj način obezbede sebi ovu, uslovno rečeno, dobru poziciju pred samu završnicu sezone. Do kraja sezone ostalo je još 5 utakmica, uključujući i ovu, dakle, posle ove još 4. Spartak očekuju obaveze protiv Jedinstva i Stare Pazove, Železničara, Srema i Kleka. I taj susret sa Klekom verovatno i najvažniji za Spartak tu, ukoliko budu slavile plavo-bele, mislim da nema dileme da će i naredne sezone biti u elitnom društvu. Time out Omladinac. Servira Sara Klisura. Novi as ipak ne, ipak se odbranio Omladinac. Evo kontra za domaći tim. Napala je dobro odbojkašica Spartaka, sada kontra. Traje ovaj poen. Odlično na mreži plavo-bele. I na kraju dobra dijagonala za 16. poen domaćih. Još jednom će servirati Klisura. 16-6. Evo, još jednog dobrog servisa, problematičan i pomeren prijem Gošće. Evo, 17. poena za Spartak. Za Spartak na terenu početkom ove utakmice u ovom prvom setu, osim Sare Klisure koja sada servira, još i
Ana Jeković sa brojem 4, Jao Li sa brojem 2, Ana Jaramazović, malo čas pomenuta, broj 17, broj 16 na poziciji tehničara Elena Bajić. I da li smo nekoga propustili, libero domaćih, Lara Žigić. Dobro ide Spartak u prvom setu, 18-6 je za plavo-bele, gotovo izvesno će sigurno privesti ovaj set kraju. Još jednom servis Sara Klisura. Kada je u pitanju sadašnji plasman na tabeli Spartaka, mislim da on ne odražava kvalitet ove ekipe pre svega. I to se ogleda i u ovom susretu protiv Mladinca, odbojkašice Spartaka kada igraju kako umeju i tekako mogu da budu opasne za svaki tim i tvrdorak svakoj ekipi, pa čak i u onim najboljima u našoj ligi. Dobro dizanje iza glave za Elenu Bajić, za Elene Bajić, za Anu Jeković, koja je osvojila i 19. poen za Spartak. Ana Jeković. Nova greška Gošići. Klizi polako. Ovaj set na stranu Spartaka u potpunosti. Nema, mislim, više ni teoretske šanse. To jest, teoretske šanse uvek ima, ali zaista se retko viđa odbojci da neko razliku od 10 poena i više od 10 poena stiže u završnici seta, ali dobro, 20-8. Ovo je 8. poen za Omladinaca, serviraće igračica sa brojem 9, čini mi se, Andreja Jevtić. Oštar servis, ali dobar prijem Sare Klisure, napala je odmereno. Ana Jaramazović, taman koliko je potrebno za 21. poen Spartaka. Servis Elena Bajić. Solidan prijem, ide tempo Gošći, dobro se brani Spartak. A onda pecanje, čini mi se, kontakt sa mrežom. Neke od odbojkašica Spartaka. Anja Zubić na servisu, 21-9. Dobar napad, još bolja odbrana, još jednom ide lopta na Anu Jaramazović, ovoga puta dobar blok. Serija poena Omladinca, možda vreme da Dejan Desnica razmisli o timeoutu. U svakom slučaju, Gošće su nanizale 3 poena, odnosno, mislim 3, da. U svakom slučaju, mali pad u igri Spartaka, što nije neočekivano, s obzirom da zaista plavo-bele imaju visoku prednost. Ponovo se brani Omladinac, ovde prelaz Gošći, 22. poen za Spartak uz malo sreće. 22. poen Spartak. Jao Li će servirati. 20. Jao Li. Plus 12. za njenu ekipu. Siguran prijem, loš napad Gošići, 23-10. Još jednom Jao Li.
Još jedna greška omladinca i prva set lopta za Spartak u prvom setu. Plus 14 za domaće. Odličan servis Jaoli, dosta pomeren prijem, teška organizacija napada za gošća, ali se sjajno snalaze. 11. poen za omladinac. Lepo je plasirala po dijagonali Sara Marinković, čini mi se. I upravo će Sara Marinković servirati. 11. Dakle, prvi set ekspresno pripada Spartaku, samo da vidimo kojim rezultatom. Druga set lopta za plavo-bele i koristi je Sara Klisura, 25-11, Spartak 1, omladinac 0. Nastavak susreta, Spartak je, ja sam govorio o tome na početku ovog susreta, očekiva da dobije prvi set i dalje. Mislim da se plavo-bele favorit činjenili, da je plavo-beli tim favorit na ovoj utakmici, bez obzira na Selena Banić. Samo da se vratimo tonski, dakle, nastavak utakmice, Elena Bajić će servirati, Spartak je poveo i početkom drugog seta i govorio sam na samom početku prenosa da su plavo-bele ekipa koja je favorit na ovom susretu, prosto bez obzira na plasman na tabeli, mislim da u hali Sportova u Subotici posle serije nekih slabijih rezultata, Spartak jednostavno mora da večeras pokaže da apsolutno zaslužuje da se nalazi u društvu najboljih klubova u našoj zemlji protiv protivnika koji jeste bolje plasiran i upisao je nekoliko pobjeda više tokom ove sezone, ali protiv protivnika koji takođe nije u seriji sjajnih rezultata, Spartak prosto mora da pokaže reakciju. Da li će to tako biti, vidjet ćemo do kraja susreta. U prvom setu je definitivno bio pravi pristup ekipe trenera desnice. A evo i dobrog napada Yao Li iz zone 2 i upravo će Yao Li servirati. 3-1 za Spartak. Dubok servis Yao Li nije bio jednostavan za prijem. Odbranile su se domaće. Može i da napadne Klisura. Nije to učinjela punom snagom. Još jednom fantastična reakcija Žigićeve libera Spartaka. A onda paralela koja odlazi u aut. Sjajna odbrana domaćeg tima. Teraju Subotičanke ekipu omladinca na potez više, da prosto moraju da zarade svaki poen i dolaze otuda i greške gostujućeg sastava. Evo jedne greške domaćih, odnosno Yao Li. Drugi poen omladinec, 2-4. 2-4. A Andreja Jevtić, igrač sa brojem 9 na liniji servisa. Siguran prijem. I onda dobar napad za Saru Klisuru. Peti poen za Spartak. Serviraće Elizarova. Arina Elizarova je igra na poziciji blokera, rođena u Moskvi 2002. godine, ruska internacionalka sa državljanstvom naše zemlje. Još jednom Elizarova. Oštar servis, ali dosta dobar prijem, ide tempo gošći. Dobar je ovo bio napad. Poentirala je Aleksandra Stojanović.
Na liniji servisa je Sonja Danilović. Odličan servis Sonja Danilović, ali je i prijem bio dobar. Na kraju se nije najbolje snašla je Ramazovićeva. Doduše, to je bila lopta koja nije baš bila idealna za nju, ali bila je na kraju ipak i blizu čak da poentira. Još jedan odličan servis, sada ide tempo koji nije bio dovoljno dobar, može li Ramazovićeva, brani se omladinac. Gošće stižu i do petog poena, ovoga puta dobar napad preko Ivone Lazović za 5-6, samo poen prednosti za Spartak. Kako ovaj meč odmiče, tako omladinac čini mi se i podiže nivo svoje igre. Danilovićeva, još jedan fantastičan servis, puno problema pravi Danilovićeva prijem u Spartaka, ali ovo četvrta lopta. Greška Gošći. Poklonile su ovaj poen Spartaku, iako su bile u naletu. Sada će servirati Ana Jeramazović. Dobar, ravan servis. Ide napad Spartaka iz zone odbrane. Sve stižu Gošće u ovim trenucima, ali je i Spartak defanzivno solidno postavljen. I dalje traje poen. Na kraju prilika za Saru Klisuru da završi ovo jako dobro po paraleli za plus 3 Spartaka. Vraća neku malo osetniju prednost, ipak domaći sastav. 8-5. Servis Ana Jeramazović. Dobar servis, vrlo neugodan, konačno malo pomeren prijem ekipe omladinca. Ovo ode u aut, nije bilo od bloka. Novi poen za plavo-bele, 9-5. Time out omladinac. Spartak posle time outa nastoji da smanji za ostatak, 19-21, servirat će Ana Jeković još jednom. Set koji je neuporedivo neizvesniji nego onaj prvi set u kojem omladinac pronalazi svoju igru, dok Spartak pravi neke greške koje apsolutno nije pravio u prvom setu, pre svega u segmentu prijema. Mada je i blok Gošći mnogo bolje. Ovaj put jeste blok out, ali je bilo nekoliko dobrih blokova omladinca koji su ekipi iz Novog Banovaca doneli direktne poene iz defanzive. Sve u svemu, sada je 20-21, Spartak ne da ovaj set. Servis Ana Jeković. Sjajan servis, evo direktno poena. 21-21. Sada sigurniji prijem u mladinca. Blok out, dobar napad Stjepanovićeve. Simona Lazović. Simona Lazović servira. Sjajna dijagonala Jaoli. 22. poen Spartak. 22-22. Servis Elena Bajić. Servis Elena Bajić. Dobar napad Gošći sada po dijagonali. 23. poen omladinac.
Stjepanović. Danilovićeva servira, sada je važno, 22-23, nesiguran prijem, Žigić, kontra Gošći, 22-24, set lopta za Omladinac. Ispušta Spartak praktično dobijen set, ušla Iva Đaković u igru, ali pre svega Spartaku treba dobar prijem. Nešto bolji da, ali nedovoljno. Blok Gošću 22-25. 1-1. Igra se dalje. Premda je Spartak bio dominantna ekipa u prvom setu, Omladinac iz Novih Banovaca je u drugom pokazao da nije slučajno u ovom trenutku bolje plasirane tabeli od Subotičanke i uspeo je da u prilično napornoj završnici seta bude bolji tim i sa 22-25 stigne do izjednačenja po setovima. Elena Bajić je otvorila treći set dobrim servisom za Spartak, onda blok out i izjednačenje. 1-1 početkom trećeg perioda igre. Simona Lazović. Servis Lazovićeva. Jedan. Jaoli servira. Odbranio se Spartak, sjajna Jana Jaramazović, vrlo dobro rešenje. Ne, da, Jana Jaramazović je ovako napala. 3-1. Još jedan solidan servis Jaoli, ali prijem gotovo idealan. A onda se dobro brani upravo Jaoli, ne može ovdje napadne Sara Klisura. Možda kontra za Omladinac. Dobar bojni blok Spartaka, Jaoli sigurno na mreži. Evo i četvrtog korena za ekipu Dejana Desnice. Dobar početak seta za Spartak, kudi kamo bolji nego početak drugog. Još jednom servis Jaoli. Ponovo pomeren prijem Gošći. Teško je odavde napasti. Ide lopta u aut. Ni blizu. Blok aut, ovo nije bilo. I eto, petog poena za Subotičanke. Mora da reaguje timeoutom trenera Omladinca. Spartak drži tu prednost koju je napravio. Ali ima još dosta da se igra u ovom setu. Siguran prijem. I Dana Jeković, ali ovo je prejako. Nije baš ruku na srce, bila ni idealna lopta za nju. Pa je to osmi poen za ekipu iz Novih Banovaca. Timeout, Dejan Desnic. Da vidimo šta može Spartak posle timeouta. Omladinac je najavio bolju igru u ovom setu, ali evo bloka Elene Bajić i Ane Jeković za 12. poen domaćih. 12-8. Sara Klisura. Serviraće Sara Klisura. Ide u aut. Bilo je sve ispred sudije. Baš, baš tu kod... 13. poen. Kod sajle. Spartak 13-8. Odnosno antene. I prosto... Sve je mogla dobro da vidi sudija ovog meča. 13-8.
serviraće Sara Klisura. Siguran servis. Kontra za domaće. Ovo je blokaut, sjajan napad Jaoli. Evo i 14. poena za domaći sastav. Dobar napad iz zone odbrane. 15-8. Traje serija domaćih sredinom seta. Sara Klisura je prvo dva puta dobro servirala. A u ovoj situaciji odlično i napala kroz sredinu. Želela je sada da skrati ovaj servis maksimalno, ali je pogrešila. 9. poen za ekipu iz Novih Banovaca. Sa druge strane Danilovićeva na liniji servisa. 9-15. Dobar napad Jaoli. 16. poen za domaće. Servis Ana Jeković. Sara Klisura, nesporazum u komunikaciji, nesporazum prilikom defanzivne reakcije. Gošći 17-9. Ana Jeković još jednom servira. Spartak čini mi se pravi ključnu prednost u ovom setu. Doduše, ne treba opisivati omladinac. Pokazali su gošće da se ne predaju ni u jednom momentu ove utakmice. U ovom trenutku, to jest u ovom periodu seta, ih baš ne ide. Pogotovo kada je napad u pitanju, dosta ovih grešaka koje su napravile gošće, ali i dalje nije ništa gotovo u ovom setu. Treba ga privesti kraju na pravi način. Ana Jeković servira. Još jedan odličan servis. Dijagonala koja odlazi u aut, sada već veliki problemi za gošće, nedostatak samopouzdanja je evidentan. Vreme za time-out bilo odavno za trenera gostujućeg sastava. Nije pozvao taj time-out i Spartak je na plus 10. Ponovo pomeren prijem. Ali ovog puta dobro plasirana lopta. 10. poen za omladinac. Stojanovićeva servira. 10-19. Sada se branio mladinac. Ali evo se jedan od dvojnog bloka Spartaka. Jedanesti poen za gošće. Još jedan servis Stojanović, sada teška lopta za Elenu Bajić, uradila je šta je mogla, dizač Spartaka. Napad Jaoli, sada može bolja organizacija domaćih u napadu, ide Sara Klisura.
iz druge linije 20. poen za Spartak. Servirat će Elena Bajić, dobra rola Elena Bajić. U ovom poenu prvo je na mreži odreagovala kvalitetno, a posle toga i pronašla Saru Klisuru za poen. Blokaut, snaži napad Gošići, 12. poen na Mladinca. Poen na Mladinca, 12-20. Servis Ivona Lazović. Bez bloka, naravno da će kazniti to Ana Jaramazović, 21-12. Sve bliže Spartak osvajanju trećeg seta i vodstvo od 2-1, servis Yao Li. Odlično postavljena Sara Klisura, kontra za Spartak, prolazi Sara Klisura, ali prethodno dotakla mrežu, pa je Omladinac stigao i do 30. poena u ovom setu. Dobar servis. Jas za Omladinac. 14-21. Sada sigurniji prijem, ali se dobro brane Gošiće. Sve su pohvatale odbojkašice Spartaka, traje ovaj poen, nema tempa. Kontra je za Saru Klisuru koja je izblokirana. Vraća se Omladinac lagano u ovaj set, zato sam i rekao da na plus 10 za Spartak da nije sve rešeno, ali i dalje značajna prednost domaćeg tima, ipak reaguje timeoutom Dejan Desnica. Kaja Stijepović, još jedan dobar servis, ponovo nesiguran prijem Spartaka, borba na mreži, tu bi Spartak trebao da ima prednost, to ovo pada u teren. Dobar napad Anje Zubić, 16-21. Komplikuje se ovaj drugi, to ovaj treći set. Izmena u Spartaku. U igri je iskusna Tatjana Matić. Potreban Spartaku pre svega dobar prijem. Kaja Stijepović još jednom servira. Bolji prijem domaćih. Sjajan napad Tanje Matić, tek što je ušao u igru, međutim, neverovatno su se odbranile Gošće. Sada ide lopta na drugu stranu, tamo dobro napada Sara Klisura. Blokaut, 22-16. Spartak je izgubio prednost od 10 poena, ali čuva plus 6. Alina Elizarova servira. Idealan prijem. Dodušeni servis, nešto nije bio napadački. Više taktički. 17-22 prošla je Ema Klopić i poentirala. Izmena u Omladincu. Maša Praščević će servirati, najviše poverenja ima u njen servis Marko Nikolić. Trener Omladinca. Praščevićeva na liniji servisa. Ide ovo out. 23. poen za domaći sastav. Na servis će Tatjana Matić. Tatjana Matić, 23-17. Thank you.
Završnica trećeg seta, dobar servis Matić. Bez bloka, ovo ide u aut, greška omladinca i 24. poen za subotički sastav. Ponovo servis Tatjana Matić, set lopta broj 1 u trećem setu za Spartak. Još jednom siguran servis. Ide od dijagonala Zubićeve u aut, 25-17. Siguran treći set za domaći tim. 2-1 vodi Spartak. Nastavak susreta servira Sara Klisura. Sara Klisura koja je odigrala stvarno jako dobro u tom periodu kada je Spartak pravio razliku u trećem setu. Jedna od najzaslužnijih što je taj set dosta sigurno domaći tim priveo u svoju korist. Dobro igra Spartak i u ovom četvrtom, ali sigurno mladinac, ekipa koja se neće predati dok god ima nade da uvede ovaj meč u peti set. Sjajan tajming, Yao Li, odličan blok za 11. poen Spartaka. Servira ponovo Sara Klisura. Fantastičan servis, problematičan prijem gošću, ali odličan napad. Za omladinac servira Aleksandar Stojanović. Evo asa. I evo i 10. poena za Gošića, dve greške Spartaka u proceni. Evo omladinca na samo poen za ostatka, pokazala je Aleksandra Stojanović u nekoj ranjivoj fazi ovog susreta da i tekako ume da dobro servira, zbog toga moraju da budu oprezni odbojkašice Spartaka. Sada nešto bolji prijem i dalje ne idealan. Yao Li izblokirana, evo izjednačenje u četvrtom setu. Jedanaesti poen za omladinac, još jedan servis Stojanović. Ponovo loš prijem Spartaka, sreća po domaće gošće nisu iskoristile, kontru prolazi fantastično, ali ona je sada ta koja drži Spartak i koja čuva minimalnu prednost svog tima, servirat Ana Jeković. Dobar, dobar blok Spartaka, evo kontra za domaće. Ana Jaramazović po paraleli, brani se omladinac, napašće gošće i to je jako dobro iz dosta teške pozicije. Stjepovićeva donosi novo izjednačenje svojoj ekipi. Servis Ivona Lazović. Dobar servis Lazović. Sara Klisura iz druge linije upecala se u bloku jedna igračica jedinstva. Serviraće Elena Bajić, ponovo poen prednosti za Subotičanke. Važan period utakmice, rekao bih, ne samo ovog seta. Period koji možda može i da bude ključan za dalji razvoj događaja na ovom susretu. Jedna ekipa i druga ekipa igraju relativno sigurno, osvajaju poen za poen i mislim da će u ovom četvrtom setu na kraju odlučivati nijanse, a te nijanse mogu u mnogome da
budu ključne za kompletan ishod. Interesantna akcija domaćih, nije imala mnogo rešenja Bajićeva prilikom ovog, prilikom organizacije ove akcije, pronašla je Elizarovu, a Elizarova je prošla posle prvog tempa, Jaoli servira. 14-13 vodi domaći sastav. Greši Jaoli. Nije mnogo grešila na ovom meču. Vladina Sizmera. 14-14. Dobro su brane gošće, nije prošla Sara Klisura, još jednom ide za nju lopta, novi dobar blok. Ana Jeramazović stigla je ovo, Jaoli, neverovatno, i zaslužila aplauz za subotičke publike. Na kraju blok Elizarova. Kakav... kakav samo poem, kakva reakcija rusko-kineskog dvojca u Spartaku, Jaoli, Elina Elizarova. Elina Elizarova, 15-14. I važan poen za domaće, 15-14. Siguran prijem gošći i dobra dijagonala. 15-15. Odlično, ovaj set igra Jaoli. 95. godine rođena, rekao sam već, dolazi iz Kine. A na drugoj strani Zubićeva servira i za malo greši Anja Zubić, evo i 16. poena za Spartak, servis Ana Jeramazović. Dosta siguran servis, a morat će više da se potrude za poen ovde od bekašice gostujućeg tima, ne dozvoljava Ana Jeković. Sjedan blok, 17. poen za Spartak. Još jednom servis Ana Jeramazović. Prolazi ova akcija, iako je bilo jasno šta će odigrati gošće, ipak je poentirala Danilovićeva, čini mi se, a servira Sara Marinković. Uzvraća Spartak istomerom, Ana Jeković je tamo nehotično pogodila Milicu Keser, odmah odlazi da se izvine. Sportski potez za Ane Jekovića, a Spartak ima plus 2. Servirat će Sara Klisura. Dobar prijem gošće, ali je Spartak zaustavio napad protivnika. Jaoli nije prošla. Ali se dobro postavlja, Jaoli, interesantan pokušaj Jelene Bajić, nije ni to prošlo, i onda poen za gošće. 17. za omladinac u ovom setu. Što se tiče nekog učinka, u dosadašnjem toku utakmice, Marinkovićeva, 13 poena, i Stijepovićeva za gošće. Sada će Aleksandra Stojanović servirati. Dobar, dobar servis, imaju priliku za izjednačenje od bekašice. Omladinca nisu uspele u prvi mah. Ni sada, ipak sada da. Sve je učinila Jaoli što je mogla u ovoj defanzivi, ali...
nije mnogo pomoglo, 18-18, Dejan Desnica reaguje timeoutom. Servis greška Gošći. Pogrešila je malo čas Stojanovićeva, na drugoj strani servira Ana Jeković, do sada je upisala 10 poena Ana Jeković u ovom susretu. Jedna od boljih u redovima Spartaka na ovoj utakmici. Dobro postavljena sada Ana Jeković, Sara Klisura iz zone odbrane, brane se Gošiće. Dobro je ovo pokupila Jeković, treba to da naplati Spartak, nisu uspele. Plavo-bele prvi put i sada greška za novo izjednačenje. 19. poen omladinac, Ivona Lazović, kapiten omladinca će servirati. Gledamo neizvestan četvrti set. Evo asa za Gošće koje sada vode. 20-19 vodi omladinac. 20-19. Ovo je drugi as na susretu za Ivonu Lazović. Tri je upisala Stojanovićeva. A Spartak nije dobro napao. Evo kontre za omladinac. Brani se Jaoli, upravo na nju ide ova lopta, izvukla je poen iz gotovo nemoguće pozicije Jaoli. Nije joj bilo lako, dosta se troši, čini mi se energetski Jaoli u poslednjih nekoliko poena defanzivno radi prave stvari za svoj tim i sada je još i posle dobre defanzivne reakcije poentirala. 20-20, Elena Bajić. Ide tempo Gošći, brani se Spartak, Jaoli će napasti iz ove pozicije. Pecanje. Poen za Spartak. Ili pecanje ili prelaz. Priznaje igračica omladinca koja se jeste upecala da je tu bio kontakt sa mrežom. Žuti karton za trenera omladinca. Dvadeset jedan dvadeset vraća Spartak prednost. Jako važan trenutak u ovom setu. Omladinac je, čini mi se, imao nešto bolje momentum. Čak su vodile Gošće, ali Spartak vraća minimalnu prednost, servira Elena Bajić, mora do poena omladinac sada. Ništa od ovog napada, kontra za domaće, Jaoli snažno, brane se Gošće, ponovo lopta ide na Jaoli, ponovo je čak dvojni blok, prolazi Jaoli, pada ova lopta. 22-20, plus 2 za plavo-bele. Još jednom dobar servis Elene Bajić, daleko su od mreže Gošće, brani se Jaoli, Bajićeva za Jaoli, pa sve radi Jaoli u ovom setu. Ponovo se odlično odbranila, Sara Klisura snažno napada, e sada može dobar napad Spartaka, sada može dobar napad preko Jaoli, još se brani omladinac, neverovatna utakmica, neverovatan set, neverovatna Jaoli. Sara Klisura. Na kraju fantastičan poen za omladinac. Svaka čast devojkama iz Novih Banovaca. Poen u kojem je, uslovno rečeno, Spartak imao inicijativu. Na kraju Anja Zubić pretvara u poen za omladinac. Servirat će Kaja Stjepović, 22-21. I dalje minimalnu prednost ima Spartak, ali je preživeo omladinac. Jako bitan poen. I onda as.
I onda Asa za Gošće, Kaje Stjepović, 22-22. Time out, Dejan Desnica. Interesantan razvoj događaja u ovom setu. Spartak je bio u jednom momentu u boljoj poziciji. Daleko je jao li od mreže, kontra za Omladinac. Dobro čitaju domaće ovu situaciju, ali ovo neće biti... Dobar napad Spartaka i onda... Poen za Gošće... Ne, poen za Omladinac. Ne, poen za Spartak. Ne, za Omladinac, za Omladinac. Ulazi Tatjana Matić, 22-23, vode Gošće. Dakle, Spartak je imao u ovom setu pretežno minimalnu prednost, 16-15, pa 17-15, 18-16, tu negde oko 2 poena. Ali se Omladinac volšebno vratio u završnici seta i evo ga sada u prilici da dođe do set lopte ako se odbrani. Ovo je četvrta lopta, 23-23, važan poen za Spartak. 23-23. Servis Jao Li. Pravi trenutak da ona stane na servis liniju, imala je nekoliko dobrih servisa večeras. Pravi trenutak naravno za Spartak, govorimo. Evo Asa! Ovo je dobra lopta, ovo je čist as. Priznaje to i trenerom Mladinca, koji veoma žustro ispratio dosta poena u ovom susretu, ali je ovo zaista bio sportski potez. I Jao Li servira set meč lopta plavo-beli. 24-23. Još jednom dobar servis Jao Li, dobar je i prijem Omladinca. Ide blok Spartaka, 25-23 u super uzbudljivoj završnici utakmice Super lige između Plavo Belih i Subotice i Zeleno Belih iz Novih Ivanovaca između Spartaka i Omladinca. Na kraju zaslužena pobeda domaćih po setovima 25-11, 22-25, 25-17 i 25-23. Srdečan pozdrav i hvala vam na pažnji. Biće još sporta ove nedelje i ženske košarke i rukometa, pa uživajte. I ukoliko imate vremena, dođite u halu sportova da bodite subotičke timove. Do narednog gledanja, doviđenja.